je startovala 2002. godine. Znači, mi smo kupili na kredit na 10 godina od ovde gospodina Krajovića i počeli sa dve linije, smo imali tad spiralnog, a danas imamo 8 linija. Znači, permanentno smo ugrađivali, odnosno razvijali, radili na razvoju da bismo naše kupce zadovoljili u svim elementima. Naša proizvodnja godišnje mi napravimo negde oko približno 2 miliona metara. To se tako meri u tim proizvodnim milionima metara, ili recimo oko 3-3,5 miliona komada.